Javno komunalno preduzeće Čistoća nakon 10 godina organizuje javno nadmetanje, odnosno licitaciju tezgi i betonskih mesta na pijacama na teritoriji opštine Stara Pazova. Licitacija je zakazana za sutra 25. februara i stvarno, kako ste rekli, Čistoća nije imala licitaciju nekih 10 godina. Mi smo ove godine dobili nalog od državne revizorske institucije da moramo da sprovedemo licitaciju. Tezgu ili betonsko mesto koje je dato u zakup dobit će učesnik licitacije koji bude ponudio najveći iznos. Komisija će nakon sprovedene licitacije utvrditi najpovoljnijeg ponuđača i doneti odluku o dodeli pijačnog mesta. Pijačni prostor daje se u zakup do kraja ove godine. Licitacija se vrši za svih 7 pijaca na teritoriji opštine Stara Pazova. Sam licitacioni korak za Staru Pazovu, Novu Pazovu i Nove Banovce, odnosno Banovce Dunav, je 1000 dinara, a za ostale pijace je 500 dinara. Cene zakupa tezgi i betonskih mesta na pijacama na teritoriji opštine Stara Pazova javno komunalno preduzeće Čistoća nije menjala dugi niz godina. Početna cena zakupa tezgi na pijacama u Staroj, Novoj Pazovi i u Novim Banovcima je 25.460 dinara, dok je cena betonskog mesta na ovim pijacama 10.950 dinara. Na pijacama u Golubincima, Vojki, Belegišu i Surduku početna cena tezgi je 9.667 dinara, a betonskog mesta 5.000 dinara.